Kragujevac je raspisao javni poziv za prijavu predloga programa udruženja ili organizacije iz oblasti poljoprivrede u cilju dodele sredstava iz budžeta grada za 2017. godinu. Poziv je objavljen 1. jula, a okvirni iznos sredstava je milion dinara. Predlog programa mogu podneti udruženja i organizacije koje imaju sedište na teritoriji Kragujevca i registrovane su u skladu sa zakonom. Sva potrebna dokumentacija može da se preuzme sa zvanične internet prezentacije grada ili u gradskoj upravi za privredu, u zgradi uprave grada, radnim danima od 10 do 14 časova. Sva obavezna i prateća dokumentacija trebalo bi da bude dostavljena u jednoj koverti ili paketu, a krajnji rok za podnošenje predloga programa je 31. avgust 2016. godine.